أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا آمنا بالله وصدق الله العظيم. Рамазан и месяц терпления. Месяц Рамазан и месяц терпления. Ово терпение показывая се и огледа в следующем. Терпению ради Аллаха на посту месяца Рамазана. Рамазанский пост – один из темелей ислама. Абдуллах ибн Омер ради Аллаху анху преноси, где Аллахов посланник салаллаху алейхи веселам рекал. Ислам је саграђен на 5 темеља. Сведочењу да нема истинског Бога мимо Аллаха и да је Мухамед Аллахов посланник. Obavljanju namaza, izdvajanju zekjata, hodočašćenju Kabe i postu Ramazana. Tokom Ramazana svaki vjernik izgrađuje u sebi strpljenje na teškoćama posta, tako da postepeno osjećaj teškoće iščezne i ostane zadovoljstvo zbog izvršenog ibadeta, koje se i poslije Ramazana manifestira time što vjernik, ako je ikako u mogućnosti, nastavi postiti u svakom mjesecu barem 3 dana. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Post mjeseca strpljenja i post 3 dana svakog mjeseca jednako je cjeloživotnom postu. U mjesecu Ramazanu utkaj u svoju dušu strpljenje, a to će ti pomoći da kasnije nakon mjeseca Ramazana pokažeš strpljivost i ustrajnost u činjenju dobrih djela. U mjesecu Ramazanu svaki vjernik pokazuje strpljivost u ostavljanju grijeha, zabranjenih stvari i slično." Ali s tim strpljenjem treba da nastavi živjeti i posle mjeseca Ramazana. Budi strpljiv, sustegnut od grijeha i loših dijela. I za sve to očekuj nagradu od uzvišenog Allaha. I to kakvu nagradu uzvišeni je rekao. Samo će strpljivi bez računa biti nagrađeni,
Ezumer 10. ajet. U svom životu nastoj biti strpljiv, čedan i neovisan od ljudi. U hadisu Ebn Sejda el-Hudrija radijallahu anh kaže se: pojedine ensarije su tražile od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da im udijeli, pa im je udijelio. Tražili su ponovo, pa im je opet dao, i ponovo su tražili i on im je davao, sve dok nije potrošio na njih sve. Zatim je rekao: kod mene neće biti nikakva dobra, a da ga ja ostavim sebi i ne podijelim ga vama. Međutim, ko bude nastojao biti čedan, Allah će ga i čednim učiniti. I ko bude nastojao biti neovisan od ljudi, Allah će ga i učiniti neovisnim od njih. I ko bude nastojao biti strpljiv, Allah će ga i učiniti strpljivim. U istinu, čovjeku nije dat bolji i veći poklon od strpljenja. Dok vjernik posti i pokazuje strpljivost u odricanju od jela i pića tokom cijelog dana. Odlučnost, jaka volja i namjera su u ime Allaha, mogu sve. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: meleki kažu: gospodaru, taj i taj, tvoj rob želi da uradi loše djelo. Allah najbolje poznaje svoga roba, ali kaže: pratite ga, pa ukoliko uradi loše djelo, upišite mu ga kao takvo, ali ukoliko ga ostavi i ne učini, upišite mu jedno dobro djelo, doista ga ostavlja samo radi mene. Neka te ramazanski post poboljša i koristiti i kada je u pitanju odnos prema ljudima koji te uznemiravaju. Ako im se obraćaš i upućuješ savjete pozivajući ih na dobro, a oni ti na to uzvrate uvredama ili drugim uznemiravanjima, i tada pokaži strpljivost i nemoj dozvoliti da te to udalje od druženja s ljudima. Nemoj odustajati od upućivanja savjeta drugima, makar te oni uznemiravali. Ibn Omer radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: vjernik koji se miješa s ljudima i strpljiv je na njihovim uznemiravanjima, bolji od vjernika koji se ne miješa s ljudima i ne trpi njihove uznemiravanja. Vjerniku je strpljenje potrebno tokom cijelog života. Sve dok si živ, moraš se boriti sa svojom dušom i privoljavati je da čini dobra djela. Zato okiti se strpljenjem, izgrađuj svoj iman, jačaj ga i povjećaj. Udalji se od grijeha, nastoj biti blag. Kada je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem bio upitan: koji je to iman najbolji? Odgovorio je: strpljenje i blagost. Kada strpljivost postane tvoja prepoznatljiva osobina, tada se posveti i drugima i postiči ih na strpljenje u svim situacijama, jer je uzvišeni rekao: tako mi vremena, svaki čovjek je osuđen na propast, izuzev onih koji vjeruju i čine dobra djela, i jedni drugima preporučuju istinu i jednu drugima preporučuju strpljenje. Svako bi bio borac kada ne bi morao da otrpi nešto negativno u toj borbi, akademik Muamer Zukorlić. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما وفهما والحقني بالصالحين وبعد صحوة الله بريبدا الله عزوشنهم Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika, Allahovog miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, ashabe i sve one koji slijede njegov put do sudnjega dana. Amin. Poštovana braćo, poštovane majke i sestre, evo nastavljamo sa našim druženjima. Tema naših predavanja jeste Kur'an, tumačenje kur'anskih sura. Molim Allaha uzvišenog da ovo bude dokaz za nas na sudnjeme danu, a ne protiv nas. Večerašnja sura po redu, stigli smo do sure El Asr, ili kako je vama poznato, Vel Asri. Kod našeg naroda poznata sura Vel Asri. Ovo je jedna također od najkraćih sura u Kur'anu, pored sure Keuser,
Ovo je, braćo, 103. sura u Kur'anu. Ona ima, kao i sura Keuther, ima samo 3 ajeta. Međutim, islamski mufesiri, ako otvorite tefsire, ovoj suri su posvetili od 20 do 50 stranica, zavisno od koje, od mufesira do mufesira, tumača Kur'ana. Posvetili su ovoj suri od 20 do 50 stranica tumačenja. Zbog čega? Zato što je ova sura, braćo, u sebi ima mnoge pouke i poruke. Iako je ovo kratka sura, nema samo 3 ajeta, ali ima ogromne pouke i poruke koje nam Allah šalje u ovoj suri. Ova sura ima 14 riječi, ima 68 harfova. Ko prouči ovu suru, imaće 680 sevapa. Shodno hadisu poslanika Muhammeda s.a.v. za svaki harf imaćeš jedno dobro djelo puta 10. Dakle, 68 harfova imaćeš nagradu za ovu suru, 680 sevapa ako proučiš, dakle, ovu suru. Kaže Šafija radijallahu an, kaže da Allah nije ništa drugo objavio iz Kur'ana, samo da je objavio ovu suru, vel asr, to bi bilo dovoljno da shvatimo šta Allah hoće sa nama. Dovoljno bi bilo, jer je ona dovoljna, u njoj su dovoljne pouke i poruke. I ova sura je, braćo, na neki način pravilnik kako da srećno živimo na ovome svijetu. Zbog čega? Zato što u ovoj suri Allah nas uči o vjeri, o njemu uzvišenom, o cilju našeg boravka na ovome svijetu. I ova, ono što Allah govori u ovoj suri, ako se toga budemo pridržavali, bit ćemo srećni na ovome svijetu i bit ćemo srećni na budućem svijetu. Iako ovo kratka sura, ali su pouke i poruke ogromne. Ova sura, braćo, je kefaretul međlis, sunnet ashaba. Ne sunnet poslanik, nego sunnet ashaba. Ashabi su praktikovali, braćo, da uče ovu suru kad bi sjedeli. I kad bi završavali sa sjedenjem, na kraju bi proučili jedni drugima ovu suru. Proučili bi ovu suru. Zbog čega? Jer desi se, braćo, znamo dobro, sednemo negde i onda se čovjek uhabi. Nekad nešto izgovori što ne treba da izgovori. Nekad nekoga ogovori, ti ni ne osjećaš da si to ogovorio nekoga. Posebno danas, braćo, mi se opustimo tako to ležerno, pričamo, ko da ništa to nije, a u stvari mi ogovaramo. I ne osjećamo da nekoga ogovaramo. Jer smo, zaboravljamo se. E zbog toga su ashabi ovu suru na kraj svake sedmice, svakog okupljanja, na kraju oni su učili ovu suru, ne bili popravili pogreške koje su pravili tokom ovaj druženja. Ova riječ, braćo, asr, znamo dobro, ima i ovdje i kod nas, a posebno ima, recimo, ja sam u Kairu, na svakom ćošku možeš da nađeš tamo one od voća sokovi, oni direktno ti cijedi, ti naručiš sok i on ti cijedi, recimo, naranđu, bilo koju drugu voćku, i onda prave sok. Taj sok se na arapskom kaže asir. Asir. Isto od korijena ove riječi asr, vel asr, asr, je i ova riječ asir, cijeđeni sok. Kao što onaj tamo cijedi onu voćku da ti napravi sok, također riječ asr je u prijevodu Allah se kune vremenom, tako mi vremena. Vrijeme je to koje mene i tebe svija nas cijedi. Cijedi nas isto kao onaj tamo što će ti napravi sok, kad cijedi onu voćku, i vrijeme nas cijedi, braćo,
konu voćku. I Allah nas, braćo, vidite, Allah se mnogo ne kune. Recimo, ako uzmemo na broj ajeta u Kur'anu, Allah se mnogo ne kune u Kur'anu, ali kada se kune nečim, hoće da nam kaže da je to mnogo, mnogo bitno. Mnogo je to bitno kad Allah se kune. Samo se Allah jednom osobom kune u Kur'anu. Recimo, u Kur'anu se spominju mnogi poslanici. Spominju se čestite žene. Ali samo jednom osobom se Allah kune u Kur'anu. Kojom osobom? Muhammedom, sallallahu alaihi wa sallam. Samo se Muhammedom Allah kune u Kur'anu, subhanom. Najodabraniji poslanik. I Allah kad se nečim braću kune, hoće da nam kaže da je to mnogo bitno. Da je to nešto posebno. I zato, vel asri, tako mi vremena. Nemo, brate, da gubiš vrijeme bez veze. Allah hoće da ti kaže, nemo, robe moj, tako mi vremena, vrijeme je nešto najbitnije. Nemo, brate, da ideš tamo da gubiš vrijeme u besposličarenje. Ne daj Bože u grijehe. Ne daj Bože da jednostavno živiš tek onako, bez cilja. Čovjek živi 50, 60, 70 godina, braćo, i oni što su u ibadetu, oni što su pokorni Allahu, vrlo mali vremenski period, ako izračunamo, braćo, mi, za nas, koliko vremenski ibadetimo Allahu, to je nešto vrlo malo. To možda nije ni sahat u ovaj dan i noć. Možda sahat vremena ibadetimo Allah. To je vrlo malo u odnosu na ovaj vrijeme koje imamo pred vrijeme koje imamo, dakle pred nama. Ova sura, braćo, kada je objavljena ova sura, šta se desilo? Pojavio se lažni poslanik, Musejleme bin Kedzab, lažov. Musejleme, u prijevodu Kedzab, lažov. Vi znate, pojavljivali su se mnogi koji su govorili za sebe da su poslanici, nakon Muhammeda s.a.v. i za vrijeme Muhammeda s.a.v. Kaže, kad se pojavio Musejleme bin Kedzab, Amr ibn As, koji nije bio tad prihvatio islam, otišao je kod njega i rekao mu, kaže, Musejleme mu je tada rekao, kaže, čuo sam da je nešto Muhammedu objavljeno. Šta mu je to objavljeno? Pa je Amr ibn As rekao, kaže, objavljena mu sura Asr, ova sura. Vel Asri. Šta to kaže tamo? Šta se to kaže Muhammedu? Eto, i da proučimo ovu suru i da je prevedemo, pošto nismo je. Vel Asri innel insane lefi husr. Tako mi vremena svaki čovjek je na gubitku. Ille ledine amenu. Osim onih koji vjeruju, amilu salihati, čine dobra djela. Vatavasav bil haqi. Jedni drugima preporučuju dobro istinu i vatavasav bi sabr. Jedni drugima preporučuju strpljivost. Šta je rekao Musejleme bin Kedzab? Kaže, i mene je objavljena jedna sura. Kaže, i mene je objavljena jedna sura. Lažov. Ovaj Musejleme Kedzab, lažni poslanik, naredio je, kaže, nema pet namaza, nego tri. Ne treba pet, nego meni je objavljeno tri treba da se klanja. Zatim, rekao je zekijat, on ne treba da se daje. Subhano. Ebu Bekr je tad poveo protiv njega zbog toga, jer je on pozivao da se ta farz stopira, da se ne daje zekijat. Kaže Musejleme bin Kedzab, braćo, Allah u Kur'anu poziva sve ljude i džine da dođu da se stave jednu suru sličnu, najmanju suru sličnu Kur'anu. I šta kaže ovaj Musejleme? Kaže, meni je objavljeno sljedeće. Ja Weber, leke udhunani wa sadr, fema baki leke fil hufr. Ovo je, braćo, smiješno kad se prevede. Ovo je cirkus. Je prosto rečeno cirkus. O glodaru, miše, o glodaru, imaš dvoje uši i imaš prsa,
a ostatak tijela ti je u zemlji. Eto. Smiješno. Kad to prevedeš, ili recimo, jedan od ovaj, tih koji su govorili za sebe, da su poslanici, kaže, mene je objavljena sura Fil. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kako ti objavljeno, kaže, evo kako, pa je uči Demek. Ali to je kad prevedeš, braće, to nema nikakvog ni značenja, to je smijavanje, to je ništa. To je ništa. El filu mel filu, wa ma drake mel filu, zeilun sagir, wa udhunun kebir. Slon, šta je slon, znaš ti šta je slon, ima velike uši i mali rep. Eto, to je Demek objavljeno nekom im. Dakle, kad je ovaj Museileme Kedab to rekao, kaže, ova Amr ibn As, iako je bio nevernik, mušrik, rekao je, zakljao se, tako mi Lata i Uzata, oni su obožavali ova dva božanstva, Lata i Uzata, i Uzat, Lat i Uzat, kaže, tako mi Lata i Uzata, kaže, Museileme, i ti i ja znamo da lažeš, da ovo nije Božji govor. Ovo što ti pričaš, kaže, ovo je ismijavanje. Kaže, tako mi i kune se na svoje božanstvo, kaže, i ti i ja znamo, obojica mi znamo, kaže, da lažeš. Ova riječ asr, braćo, kad se u arapskom jeziku kaže u trećoj vrsti glagola, ovi što poznaju arapski jezik, znaju šta je to. Kad ovu riječ upotrebiš asr u trećoj vrsti glagola u arapskom jeziku, označava suvremenike, to jest ljude koji su živeli u jednom vremenu. Pa recimo, Muhammed a.s. je imao svoje suvremenike, jel? Ljude koji su živeli za njegovo vrijeme, ne znam, tako dalje i tako dalje. E sad, šta hoće Allah ovdje da kaže? Ovo je tumačenje, jedno od tumačenja islamskih mufesira. Kaže, Allah u ovoj suri se kune, tako mi vremena, o Muhammede, ovi mušrici što žive sa tobom, ovi mušrici što žive sa tobom, nemoj da se sikiraš. Iako imaju i bogatstvo, i trgovinu, i sve imaju, imućni su, vladaju, i tako to. Nemoj, Muhammede, zbog toga da se sikiraš. Innal insane lafi husr. Oni su nevernici i oni su propali. I na ome i na ovome svijetu. Doista je čovjek, Allah dalje kaže, kao što je, recimo, Meša Selimović, znate, dobro napisao je roman Tvrđava. I stao je, samo napisao, tako mi vremena, doista je čovjek na gubitku. I tu je stao. E sad, ovo se odnosi na nevernike. I Allah hoće ovdje da kaže, o Muhammede, ovi mušrici što su imući, što te muče, što imaju jake trgovine, što vladaju, što... Nemoj da se sikiraš zbog njih. To je kratko. Tako mi vremena, oni su na gubitku. Oni su propali. Isto, braćo, i za nas ovo važi. Kur'an je aktuelna knjiga do sudnjega dana. Iako se nama nekad, braćo, čini... Pogledao van, ništa on ne veruje. Pogleda Allah mu do to, pa ovo, pa on i vlas, i vlada, i nema šta nema, upravlja svijetom. Kao da Allah hoće ovdje nama isto da kaže, nemoj da se zbog toga, to je, tak ti su sigurno husr, propali. Innel insane lefi husr. Oni su sigurno propali. Zbog čega? Zato što nemaju ova četiri svojstva koja Allah dalje pominje, dakle, u sljedećim ajetima. Mufesir Kurtubi navodi tumačenje od Ibn Abasa vezano za ovu suru, pa kaže, wal asr, tako mi vremena, innal insane lefi husr, doista je čovjek na gubitku, ovo se odnosi na Ebu Džehla, to što je bio nevernik. Ile ledine amenu, osim onih koji vjeruju, ovo se, kaže, odnosi na Ebu Bekra. U amilu salihati, i oni koji čine dobra djela, to se odnosi na Omera. U etevasau bil haki,
i oni koji preporučuju istinu, to se odnosi na Osmana radijallahu anhu. Wa tawasau bis sabr, i oni koji preporučuju strpljivost, to se odnosi na Aliju radijallahu anhu. Imamo jedno to jedno, i ovo je ispravno, braćo. Kurtubi je priznati mufesir. On navodi mišljenje od Ibn Abasa da se ovo odnosi na to da oni koji su propali, Allah kaže ovdje, to je Ebu Džehl, oni koji vjeruju Ebu Bekr, čine dobra djela, odnose se na Omera, oni koji preporučuju istinu Osman, i oni koji preporučuju strpljivost, odnosi se na Aliju, na Aliju radijala. Također, braćo, ova riječ Asr, ovdje se ovo odnosi na četiri vremena. Na koja to vremena? Četiri vremena. Sa četiri vremena se Allah ovdje kune. Prvo i osnovno. Wel asr, tako mi vremena. Ovdje se Allah kune, braćo, uopšteno vremenom. Vremenom ko vremenom. Ovo što, i ovaj trenutak kojem smo mi sati, vrijeme kao vrijeme. Al zeman se kaže na arapskom. Dakle, kune se, Allah se ovdje uopšteno kune vremenom. Zato braćo, Allah je strogo zabranio da čovjek psuje vrijeme. Često, subhanallah, čujemo, ljudi psuju vrijeme. A kaže se, kaže, jesubu dar, čovjek psuje vrijeme, wa ene dar. A Allah kaže, ja sam vrijeme. Subhanallah. Ili kad ono čovjek kaže, aman, teška vremena. To je isto zabranjeno. Zabranjeno je da se psuje vrijeme. Vrijeme je, braće, neovisno o bilo čemu, ali ljudi prave situaciju da bude takvo nekakvo vrijeme. Kaže, to je bilo vrijeme toga i toga, tako se to radilo u tome vremenu. Vrijeme je neovisno o tome, nego ljudi naprave da bude vrijeme, da je nešto loše. Ljudi to naprave. Evo, sad ljudi napravili koronu i napravili, helaj smo bili ove dvije godine. Nije vrijeme krivo, nego ljudi naprave jednostavno da ovaj situaciju da ovaj nešto bude loše u datome, da nešto bude loše u datome vremenu. Čime si zaokupljen? Kako koristiš svoje vrijeme? Brate, ako hojde znaš kako ti je stanje kod Allaha, pogledaj čime si zaokupljen. Šta radiš? Ako vidiš sebe da non stop spominješ Allaha, zikriš, to je znak da Allah hoće da tebe spominje. Ako vidiš sebe da učiš Kur'an, to je znak da Allah hoće da govori s tobom, da priča s tobom. Ako vidiš sebe da Allahu non stop upućuješ dovu, to je znak da Allah hoće da ti ukabuli dovu. Ako vidiš sebe da si zaokupljen dunjalukom, nije dunjaluk zabranjen, ali samo misliš na dunjaluk, zaboravio na Allaha, zaboravio na sve, na ibadet, na samo dunjaluk. Ako vidiš sebe, to je znak da Allah hoće da te ostavi, da te udali od sebe. Ako vidiš da si zaokupljen samo ljudima, samo pričaš o nekome, ovako, na onako, na ovo, ogovaraš, pričaš, samo pominješ druge, to je znak da Allah hoće da te ponizi i da te prepusti ljudima. Dakle, onako kako sebe vidiš, u čemu sebe vidiš, čime si zaokupljen, u čemu trošiš svoje vrijeme, takav je tvoj status i takav je tvoj hal kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, to je prvo značenje, uopšteno vrijeme. Drugo značenje, braćo, ovo se drugo značenje odnosi na vrijeme u kojem je živeo Muhammed. Tako mi vremena, kao da Allah hoće da kaže, tako mi vremena u kojem je živeo Muhammed. Zbog čega? Zbog čega je to vrijeme najbitnije? Zbog čega Allah to vrijeme posebno izdvaja? Zato što je to vrijeme najbolje vrijeme, najbolja generacija. Poslanik je rekao, najbolja generacija moja, pa ona poslije nije ashabi, pa tabini, pa etva i tabi. Prve tri generacije. I ovo se može odnositi na vrijeme u kojem je živeo Muhammed. Zatim, to je vrijeme u kojem je objavljen Kur'an, šerijat, propisi. Sve je došlo za vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zato ova riječ, tako mi vremena, može da se odnosi na vrijeme u kojem je živeo Muhammed. Prvo znači uopšteno na vrijeme, a drugo na vrijeme u kojem je živeo Muhammed. Treće značenje jeste
ovo se odnosi na, zadnji dio dana, to jest ono predakšno. I to je, jedni mu fesili kažu da i to može da znači. I četvrto mišljenje, ovo se odnosi asr na ikindiju. Mi znate, braćo, kad zanijetimo salat el asr, da se ovo odnosi, tako mi ikindije se Allah kune. Tako mi ikindije. Četvrto značenje. I zato Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže kad je bila ona bitka, kaže zaokupili su nas od klanjanja ikindije, Allah im grobove napunio vatrom. Ono kad je bilo na bitka, kad je bilo žestok je bio boj i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije su klanjali ikindiju zato što je bio boj. I onda je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao koliko je važna ikindija, braćo. Zaokupili su nas od ikindije, Allah im grobove napunio vatrom. Pa onda drugi hadis, kome prođe ikindija, propala su mu dobra djela. Subhanallah. Mnogo žestoki hadis. Kome prođe ikindija, slobodno nema dobrih djela. Drugi hadis, kome prođe ikindija, kao da je izgubio porodicu i cijeli imetak. Cijelu porodicu i cijeli imetak, s takvim. Toliko je Allah uzvišeni ukazuje. Zbog čega? Zato što čovjek radi i ono kad dođe ikindija nekako je zauzet puno i onda često čovjeku može da mu prođe, dakle, ikindija. Zatim, braćo, sljedeći ajet. U sljedećim ajetima Allah uzvišeni opisuje vjernike, one koji nisu propali. U prvom, vidite ovdje kako Allah koristi. Obično mi, braćo, kad savjetujemo, recimo, svoju djecu, kažemo mu, savjetujemo na sljedeći način. Sine, završi školu, nemoj od sutra da imaš problem, završi školu, bolje ti nego ideš u kanal. Na taj način savjetujemo. A Allah ovdje u startu kaže, propali su. Mi na taj način, zbog čega? Zato što Allah ovdje hoće da jednostavno prodrma čovjeka. Prodrma čovjeka. Da se čovjek osvijesti. Šta je to? Ko je to propao? Ko je propao? Propao je onaj ko se ne okiti sa ova četiri svojstva. Sljedeća svojstva. Nisu propali, kaže, svi su ljudi na gubitku, to jest propali, osim oni koji vjeruju, braćo, oni koji vjeruju u Allaha, oni koji vjeruju u gajib stvari, da, oni koji su svjesni Allaha, braćo. Allah u Kur'anu često kori čovjeka, وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِ. Čovjek nije svjestan Allaha, čovjek nije svjestan Allaha, Allahove sile, Allahove moći, Allahove veličine, čovjek toga nije svjestan. Allah to u Kur'anu kori čovjeka, وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِ. Čovjek nije svjestan Allaha. A znamo, braćo, u hadisu kako se opisuje. Tamo se navodi 7 nebesa. Između prvog i drugog 500 godina, drugog i trećeg 500, sve po 500 godina. Onda kursi 500, onda voda i na kraju Allahov prijestol arš, sve po 500 godina između njih. A Allah je najveći. Braćo, to su dimenzije koje mi kad razmislimo o kosmosu, o 7 nebesa koji se spominju, braćo, to su dimenzije koje čovjek ne može da pojmi. A Allahu ekber, a Allah je najveći. I čovjek nije svjestan Allahove veličine. Čovjek nije svjestan Allahove moći. Čovjek zaboravlja da Allah pored svega toga može i zna za onog mrava u mrkloj noći što u travi hodi. Za mrava, braćo, koji u mrkloj noći hodi u travi. E to, čovjek toga treba da bude, dakle, svjestan. E vidite ovdje, oni koji vjeruju. Prva osobina, ako hoćeš da si spašen, moraš da vjeruješ. Druga osobina, da činiš, da ne odužimo puno, halali, da skratimo. Zatim, druga osobina, oni koji činu u amilu salihat, činu dobra djela. Koliko god ti, brate, da govoriš ja vjerujem, ako to ne pokažeš, praktično, ništa ti se to ne bruji. Ja, Boga mi, u srcu iman. Šta je iman, braćo? Iman je da vjeruješ srcem,
da izgovaraš jezikom i da praktično pokažeš. To je iman. Nije iman da ovaj samo izgovaraš formalno, a da praktično to ne pokažeš. Ili da ovaj govoriš meni je srce čisto, ja vjerujem u Allaha, a niti izgovaraš, niti praktično. Kao ona žena koja je, navodili smo to puno puta, kao ona žena, braćo, što nije shvatila šta je islam. Ona mislila islam, to samo klanjaš, postiš, ono, ništa drugo, ni imana, ni ničega, ogovaraš, tamo je zijetila sve redom. Kaže poslanik za nju, u njoj nema nikakvog dobra, ona će u džehennem. Jako je klanjala, postela, dijelila sadak u noćni ibade činela, ali nije shvatila, brate moj, šta je islam. Islam nije samo to praktično da ti formalno da obavljaš ovaj određene ibadete. To je druga stvar, wa amilu salihat. Zatim treća osobina, wa tawasau bil haqqi. I oni koji nije dovoljno, brate, da ti vjeruješ, da obavljaš, a da druge ostaviš, baš me briga. Ja da se spasim, ja vjerujem, ja klanjam, ja obavljam ono što mi je Allah naredio, a baš me briga što ona tamo ne klanja, nego ni mora da te briga. Moraš da ga pozivaš. Ili će, kaže poslanik, ili će te pozivati na dobro, a odvraćati od zla, ili će vam Allah poslat kaznu, pa ćete ga vi dozivati, a on vam se neće odazvati. On vam se tad neće odazvati. Zato što niste naređivali na dobro, a odvraćali od zla. Dakle, moraš da pozoveš. I četvrto svojstvo. E, sad je problem. Sad je veliki problem, braćo. Četvrto svojstvo. I oni koji jedni drugima preporučuju strpljivost. E, brate moj dragi, kad ti poveruješ, vernik si, ti si odmah u problemu. Od koga? Od onih koji ne vole takve. Ne na svetskom nivou. I na svetskom nivou. Ali imaš i od svoje rodbine. Ti vernik, čoveče, subhanallah, voliš Allaha, voliš veru. On ne može na oči da te vidi. Ne može, brate, na oči da te vidi rođeni tvoj, ne znam koji rod, rođeni, ne može da te vidi na oči što si ti vernik. A kad počne u amilu salihat i činiš dobra djela, a još kad vidi da ti činiš dobro, pa još gore on će te proglasiti, ovaj budala, ovaj lud, ovaj treba da ide u Laza Lazarević. Ova, razumiješ? I kad počneš još braći, još veći si problem napravio kad počneš da pozivaš ljude. E, tad si gotov. Tad si na sebe navuko sve živo. One koji ne posjeduju ova tri svojstva. Zbog čega je problem, brate? Zbog čega je vernik problem? Zato što se ne uklapa u šeme ovi koji nemaju ove osobine. Ovi što nisu dobri vernici. Ovi što nisu dobri vernici, ti si njima veliki problem. Zato što im kvariš im njihove planove, kvariš im njihove šeme, otkrivaš njihove položaje. Otkrivaš ono što oni rade od prljavštinja, od onoga što je Allah zabranio, ti im se ne uklapaš, kako na lokalnom nivou, tako i na svetskom nivou. Ne uklapaš se, brate. Ne uklapaš se, ti vjeruješ u Allaha, činiš dobra djela, preporučuješ istinu, pravdu. Kad to sve troje budeš kod sebe ovaj, okitio se tim svojstvima, onda se spremi za ovo četvrto, mora da ima, uvete vas, a ubi sabr. I preporučuju jedni drugima strpljivost. Slobodno se spremi za mnogo sabura. Spremi se kad sa ova tri svojstva se okitiš, četvrto ne gine, moraš da budeš strpljiv. Zato što si izazvao na sebe gnjev onih koji nisu takvi, onim kojima se ne sviđaš. Ali koja je nagrada za sabur? Innema yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisab. Allah će innema yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisab. Doista će Allah strpljivima dati nagradu bez polaganja računa. Uvešće Allah u dženet one koji su strpljivi, neće te pitati za ništa. Samo ako budeš strpljiv, Allah će te uvesti u dženet bez polaganja računa. E, gledajte, braće, ovo, šta Allah kaže u suri Kehf za one koji su nevernici, oni koji su propali.
Kaže, fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna. Mi njima nećemo na sudnjem danu ni vagu postaviti. Sa njih nema vaganja djela. Iako možda, braće, od njih ima mnogo dobrih ljudi. Iako ima, recimo, među nevjernicima, ima među nevjernicima mnogo dobrih ljudi koji čine dobra, pomažu, čine hajrate, ali nisu vjerovali. Ni vaga im se neće postaviti zato što su nisu vjerovali. Allah u suri Kehf kaže, nema ni vaganja, jesu li više učinili hajra ili su više učinili zla. Još sa jednim hadisom ćemo završiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednog dana Ebu Zeru nagovijestio da mu treba mnogo sabura, da treba, a posebno u vremenu fitne, kad braća se pojavi fitnjelu, kad počnu ubijanja, međusobna ubijanja. Kaže jednog dana Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Ebu Zeru, kaže, o Ebu Zere, šta misliš kad dođe vrijeme da smrtnici moraju sebi kupovati mjesto gdje bi se ukopali? Toliko će biti ubijanja, toliko će biti smrti, da će ljudi svoje imetke davat, neće imati gdje da se ukopaju. Kaže Ebu Zer, kaže, o Allahu poslaniče, Allah i poslanik najbolje znaju. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tada Ebu Zeru, o Ebu Zere, tada strpi se, budi strpljiv. I onda mu kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a šta misliš o Ebu Zere, kada kamenje ispod maslina se natopi krvlju, kako tada da se ponašaš? Krvlju od međusobnog ubijanja muslimana koji će se međusobno ubijati, kao što se danas i dešava. Kaže Ebu Zer, o Allahu poslaniče, Allah i poslanik najbolje znaju, šta tada? Kaže mu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, tada govori Ebu Zeru da je mnogo bitno da ne poseže za sabljom, nego kaže, o Ebu Zere, u toj situaciji najbolje ti je da svoju odeću staviš preko svojih oči na glavu, da ne vidiš sablju kako ti seče glavu. Bolje ti je da si strpljiv, neka te ubiju, nego, kaže, Ebu ubi ithmi va ithmi. Kao što je Habil rekao Kabilu, ja želim da poneseš i moj grije, da me imaš na vrat, a ne želim da ja tebe imam na svojoj grbači. Eto, braćo, to bi bilo ukratko tumačenje sure Vel Asr, i malo bi još puno imamo vezam, zato što je ova sura ima puno pouka i poruka. Mufesiri su mnogo napisali vezano za ovu suru. Molim Allaha uzvišenog da ukabuli, molimo njega uzvišenog da ovo bude dokaz za nas na sudnjem danu, ne protiv nas. Molim Allaha uzvišenog da vas obilato nagradi što ste večeras bili ovdje sa nama. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatih. Kaže Imam Ibn Kajim, djelo bez iskrenosti i bez slijeđenja suneta je poput putnika koji napuni svoju torbu pijeskom koja mu samo oteža, a ne koristi mu. Od Abdullaha ibn Abasa radijallahu anhuma se prenosi da je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došao jedan čovjek i rekao, o Allahov poslaniče, majka mi je preselila, ostala je dužna nekoliko dana posta, hoću li ja to za nju nadoknaditi? Rekao je on, da, jer je dug prema Allahu najpreči da se obavi.